Иногда одна фраза может начать целую историю. Сегодня 20 необычных фраз для знакомства на сербском языке. Фраз, которые могут превратить случайную встречу в настоящий разговор. Čini mi se da se već negde poznajemo. Мне кажется, мы уже где-то знакомы. Čini mi se da se već negde poznajemo. Čini mi se da smo se već negde videli, ili je to samo osjećaj? Мне кажется, что мы уже где-то виделись, или это просто ощущение. Čini mi se da smo se već negde videli, ili je to samo osjećaj? Čini mi se da se već negde poznajemo, ali ne mogu da se setim odakle. Мне кажется, мы уже где-то знакомы, но не могу вспомнить откуда. Čini mi se da se već negde poznajemo, ali ne mogu da se setim odakle. Nisam siguran da je slučajno što smo se sreli. Не уверен, что наша встреча случайна. Nisam siguran da je slučajno što smo se sreli. Nisam siguran da je slučajno što smo se sreli baš danas. Не уверен, что мы встретились именно сегодня случайно. Nisam siguran da je slučajno što smo se sreli baš danas. Nisam siguran da je slučajno što smo počeli ovaj razgovor. Не уверен, что этот разговор начался случайно. Nisam siguran da je slučajno što smo počeli ovaj razgovor. Deluješ kao neko ko ima zanimljivu priču. Ты производишь впечатление человека с интересной историей. Deluješ kao neko ko ima zanimljivu priču. Deluješ kao neko ko ima zanimljivu priču. Grešim li? Ты кажешься человеком с интересной историей. Я ошибаюсь. Deluješ kao neko ko ima zanimljivu priču. Grešim li? Deluješ kao neko ko ne govori sve odmah. Ты кажешься человеком, который не раскрывает все сразу. Deluješ kao neko ko ne govori sve odmah. Šta te je dovelo ovde? Что привело тебя сюда? Šta te je dovelo ovde? Šta te je dovelo baš na ovo mesto? Что привело тебя именно в это место? Šta te je dovelo baš na ovo mesto? Šta te je navelo da izabereš baš ovaj grad? Что побудило тебя выбрать именно этот город? Šta te je navelo da izabereš baš ovaj grad? Volim da upoznajem ljude kroz pitanja. Я люблю узнавать людей через вопросы. Volim da upoznajem ljude kroz pitanja. Volim da upoznajem ljude kroz pitanja, pa ću početi jednim neobičnim pitanjem. Я люблю узнавать людей через вопросы, поэтому начну с необычного. Volim da upoznajem ljude kroz pitanja, pa ću početi jednim neobičnim pitanjem. Volim da upoznajem ljude polako, bez žurbe. Я люблю узнавать людей постепенно, без спешки. Volim da upoznajem ljude polako, bez žurbe. Kakav je tvoj unutrašnji svet? Каков твой внутренний мир? Kakav je tvoj unutrašnji svet? Kakav je tvoj unutrašnji svet kada ostaneš sam sa sobom?
Каков твой внутренний мир, когда ты остаешься наедине с собой? Kakav je tvoj unutrašnji svet kada ostaneš sam sa sobom? Kakav je tvoj svet izvan onoga što drugi vide? Каков твой мир вне того, что видят другие? Kakav je tvoj svet izvan onoga što drugi vide? Uvek me zanima prvi utisak. Меня всегда интересует первое впечатление. Uvek me zanima prvi utisak. Uvek me zanima prvi utisak. Kakav je bio tvoj? Меня всегда интересует первое впечатление. Каким было твое? Uvek me zanima prvi utisak. Kakav je bio tvoj? Uvek me zanima da li je prvi utisak varljiv. Мне всегда интересно, обманчиво ли первое впечатление. Uvek me zanima da li je prvi utisak varljiv. Ne bih voleo da ostanemo samo na formalnostima. Не хотелось бы ограничиться формальностями. Ne bih voleo da ostanemo samo na formalnostima. Ne bih voleo da ostanemo samo na formalnostima. Hajde da budemo iskreni. Не хотелось бы ограничиться формальностями. Давай будем честными. Ne bih voleo da ostanemo samo na formalnostima. Hajde da budemo iskreni. Ne bih voleo da ovo bude samo još jedno površno poznanstvo. Не хотелось бы, чтобы это было просто поверхностное знакомство. Ne bih voleo da ovo bude samo još jedno površno poznanstvo. Reci mi nešto što te definiše. Скажи мне что-то, что тебя определяет. Reci mi nešto što te definiše. Reci mi nešto što te definiše, ali ne piše u biografiji. Скажи что-то, что тебя определяет, но не написано в биографии. Reci mi nešto što te definiše, ali ne piše u biografiji. Reci mi nešto što malo ko zna o tebi. Скажи что-то, что о тебе мало кто знает. Reci mi nešto što malo ko zna o tebi. Da li veruješ u slučajne susrete? Ты веришь в случайные встречи? Da li veruješ u slučajne susrete? Da li veruješ u slučajne susrete ili u sudbinu? Ты веришь в случайные встречи или в судьбу? Da li veruješ u slučajne susrete ili u sudbinu? Da li misliš da ljudi dolaze u naš život s razlogom? Ты думаешь, люди приходят в нашу жизнь не просто так? Da li misliš da ljudi dolaze u naš život s razlogom? Imaš energiju koja privlači pažnju. У тебя энергия, которая притягивает внимание. Imaš energiju koja privlači pažnju. Imaš energiju koja privlači pažnju, ali nije nametljiva. У тебя энергия, которая притягивает внимание, но не навязчива. Imaš energiju koja privlači pažnju, ali nije nametljiva. Imaš mir koji nije lako odglumiti. У тебя спокойствие, которое сложно сыграть. Imaš mir koji nije lako odglumiti. Kako biraš ljude koje puštaš blizu? Как ты выбираешь людей, которых подпускаешь близко? Kako biraš ljude koje puštaš blizu?
Kako biraš kome ćeš verovati? Как ты решаешь, кому доверять? Kako biraš kome ćeš verovati? Kako znaš da je neko tvoj tip? Как ты понимаешь, что это твой человек? Kako znaš da je neko tvoj tip? Volim razgovore koji ostaju u sećanju. Я люблю разговоры, которые остаются в памяти. Volim razgovore koji ostaju u sećanju. Volim razgovore koji menjaju perspektivu. Я люблю разговоры, которые меняют взгляд на вещи. Volim razgovore koji menjaju perspektivu. Volim kada razgovor teče prirodno, bez napora. Мне нравится, когда разговор протекает естественно, без усилий. Volim kada razgovor teče prirodno, bez napora. Šta te inspiriše u posljednje vreme? Что тебя вдохновляет в последнее время? Šta te inspiriše u posljednje vreme? Šta ti daje energiju kad je nemaš? Что дает тебе энергию, когда ее нет? Šta ti daje energiju kad je nemaš? Šta te trenutno pokreće? Что тобой сейчас движет? Šta te trenutno pokreće? Nisam ljubitelj površnih razgovora. Я не сторонник пустых разговоров. Nisam ljubitelj površnih razgovora. Nisam pristalica malih razgovora. Više volim dubinu. Я не люблю поверхностные разговоры. Мне ближе глубина. Nisam pristalica malih razgovora. Više volim dubinu. Nisam pristalica maski u komunikaciji. Я не сторонник масок в общении. Nisam pristalica maski u komunikaciji. Kako bi opisao sebe bez profesije? Как бы ты описал себя без упоминания профессии? Kako bi opisao sebe bez profesije? Kako bi opisao sebe bez uloga koje igraš? Как бы ты описал себя без ролей, которые играешь? Kako bi opisao sebe bez uloga koje igraš? Ko si ti kada niko ne gleda? Кто ты, когда никто не смотрит? Ko si ti kada niko ne gleda? Zanimaju me tvoje vrednosti. Мне интересны твои ценности. Zanimaju me tvoje vrednosti. Zanimaju me tvoje vrednosti više nego tvoj CV. Мне важнее твои ценности, чем твое резюме. Zanimaju me tvoje vrednosti više nego tvoj CV. Šta ti je zaista važno u životu? Что для тебя по-настоящему важно в жизни? Šta ti je zaista važno u životu? Deluješ misteriozno. Ты кажешься загадочным. Deluješ misteriozno. Deluješ misteriozno, ali ne zatvoreno. Ты кажешься загадочным, но не закрытым. Deluješ misteriozno, ali ne zatvoreno. Da li je to tvoja priroda ili samo prvi utisak? Это твоя природа или только первое впечатление? Da li je to tvoja priroda ili samo prvi utisak? Voleo bih da nastavimo ovaj razgovor. Я бы хотел продолжить этот разговор.
Voleo bih da nastavimo ovaj razgovor. Voleo bih da nastavimo ovaj razgovor uz kafu. Я бы хотел продолжить этот разговор за кофе. Voleo bih da nastavimo ovaj razgovor uz kafu. Voleo bih da vidim kuda ovo može da vodi. Мне интересно, куда это может привести. Voleo bih da vidim kuda ovo može da vodi. Mislim da ovo nije običan susret. Мне кажется, это необычная встреча. Mislim da ovo nije običan susret. Mislim da ovo nije običan susret. Ima neku težinu. Мне кажется, эта встреча имеет особый смысл. Mislim da ovo nije običan susret. Ima neku težinu. Možda preterujem, ali osjećaj je zanimljiv. Возможно, я преувеличиваю, но ощущение интересное. Možda preterujem, ali osjećaj je zanimljiv. Иногда все начинается с одной простой фразы. Возможно, именно она однажды приведет к важной встрече. Если вам понравился этот формат, подписывайтесь на канал. Здесь мы изучаем язык через настоящие разговоры.